treće mesto iz informatike i računarstva, treće mesto iz fizike, prvo mesto iz Srpske informatičke olimpijade i treću nagradu na smotri stručnog i naučno-istraživačkog rada. Stanković Milan, učenik 6.2, državni prvak iz matematike ove godine. Treće mesto na internet olimpijadi. Takođe, on ima učešće, pored fizike, matematike, ima učešće na okružnom takmičenju Misliša, ima učešće na okružnom takmičenju iz biologije, na republičkom iz informatike i računarstva, na matematičkom turniru osnovnih škola i na republičkom takmičenju interolimpijadi. Evo, izvolim Milane. Ilić Matija, učenik 602, ima učešće na okružnom takmičenju iz fizike, na okružnom takmičenju iz matematike, na republičkoj dopisnoj matematičkoj olimpijadi, na republičkom takmičenju iz tehničkog i informatičkog obrazovanja, na republičkom takmičenju internet olimpijade. Ima drugo mesto na republičkom takmičenju iz fizike i drugo mesto na internet olimpijadi. Takođe ima učešće na republičkom takmičenju iz informatike i računarstva, na okružnom takmičenju iz matematike i na okružnom takmičenju Misliša. Radi je prijatelj.